Moj studij uživo poštovani gledalci Jasminko Harilović, osnivač Muzeja ratnog djetinjstva. Upravo se vratio iz Ukrajine prije par dana. Zdravo, Jasminko. I sada je Jasminko dogovorio, i upravo sam to evo, u realizaciji, da s nama bude ko? Taras Vik, moj prijatelj, politički analitičar iz Kijeva, koji se javlja, kao što vidite, iz kupatila, pošto je u Kijevu trenutna sirena za opasnost od zračnih napada. Taras, pozdravljamo te, uživo smo u programu. Pozdrav iz Sarajeva. Kakva je situacija u Kijevu? More about the situation in Kijev. Well, hello Sarajevo. Prije svega pozdrav Sarajevu. Well, as predicted is getting. Kao što je i bilo rečeno. It's getting really dangerous here. Ovdje postaje jako opasno. We heard some explosions during daylight. Čuli smo određene eksplozije tokom dana. Mislim, režija da Taras čuje prijevod, možete li to regulisati. I to je trajalo nekoliko sati. It was too calm, too silent. A onda je se sve utišalo i postalo je pretiho. But it looks like it was silence before. Ali izgleda da je to bila, da je to bilo primirje pred burom. We have just heard about airstrike warning and everyone's ordered for the shelter. Čuli uzbunu za zračne napade i svi su požurili u skloništa. Yes, I'm here in my bathroom because I have decided it's quite a safe place. Ja se trenutno nalazim u svom kupatilu jer sam zaključio da mi je to najsigurnije mjesto. And yes, looks like this is going to be one of the most difficult nights for history since for history of Kyiv since the Second World War. I izgleda da će ovo biti jedna od najtežih noći u istoriji Kijeva nakon Drugog svjetskog rata. Taras, to je strašno. Mi znamo i u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini kako je to. Recimo samo, znali se gdje su ruske trupe, dokle su došle kada je Kijev u pitanju? Javila nas u program uživo i bivša vicepremijerka Ukrajine koja kaže da su u predgrađima Kijeva, nije tačno znala da odredi. Da li ti imaš informaciju dokle su tačno ruske trupe prodrle u Kijev? So basically they were trying to get to Kyiv since the very first day of the attack. Oni pokušavaju prodriti ući u Kijev od prvog trenutka napada. That's why they attacked one of the airports which is like 10 kilometers from Kyiv. Iz tog razloga su upravo napali jedan od aerodroma koji se nalazi 10 km od Kijeva. But Ukrainian forces managed to kick them out. Ali su ukrajinske snage uspjele da ih zadrže. And the plan was to get control over the airport so that big ill planes come and bring up to 10,000 like Russian marines. Plan je bio da se zauzme aerodrom kako bi mogli zrakom dovesti ruske snage 10.000 marinaca. Can you hear me? Da, čujemo samo sada da otprilike samo objasnimo gdje su neke informacije da su 50 km od Kijeva, neke informacije da su ruske trupe u predgrađima Kijeva, neke informacije da tenkovi čak do centra dolaze. Well, as of like 30 minutes ago, I live on the outskirts of Kyiv, on the suburbs of Kyiv. I was walking there like one hour ago and znači, there were no prijevod, tents. Režija, prijevod. Ja sam, evo, prije pola sata, ja živim u predgrađu Kijeva i ja sam izlazio vani prije sat vremena i nije bilo tenkova. Kako Ukrajinci, kako građani Kijeva gledaju na Evropu, na Ameriku, na NATO savez? Dakle, dobijate podršku, Rusija će dobiti sankcije, a vi ste pod granatama i napadnuti. Šta vam znači u ovom momentu i sankcije, i podrška, i razumijevanje? Šta vam to znači?
Ove sankcije su jako dobre, bi bile da su nametnute 2014. Sada je malo prekasno. Sada želimo konkretniju reakciju Evrope i Sjedinjenih Država, uključujući i upućivanje snaga, zapadnih snaga, nabavljanje oružja i uspostavu zone zabrane letova iznad Ukrajine. Upravo su došle informacije, a to je da je NATO prvi put u svojoj historiji odlučio da angažuje snage za brzo djelovanje i da ih rasporedi, ali isključivo i samo u zemljama koje su članice NATO-a. I druga informacija, pa neće i Ukrajine, već tu, kako bi rekao, oko Ukrajine. A druga informacija je da Britanija i Zapad će slati oružje u Ukrajinu. Dakle, sve kada se sabere, ipak je sve na vama, na Ukrajincima, Taras. Ipak je na vama, ipak je do vas. Nažalost, kako bih rekao, u ovom ratu ste ipak, što se oružja tiče, sami. Naravno, svjestan sam toga. Sve, prije svega, zavisi od nas samih. To je tačno, ali mi se danas borimo. Ovo je sukob civilizacija. Mi smo na liniji fronta odbrane zapadne civilizacije. Mi branimo Evropu, branimo NATO od jedne totalitarne i kriminalne države. I zato se nadamo da ćemo dobiti neku stvarnu pomoć. Evo, Jasminko ima pitanje. Taras, ja nemam pitanje, samo hoću da te pozdravim. Hoću da ti kažem da je danas bio protest u Sarajevu, da je Bosna i Hercegovina glasala u Vijeću Evrope za isključenje Rusije iz Vijeća Evrope, da smo uz vas, da su ljudi iz Sarajeva srcem uz ljude Kijeva i Ukrajine. Budite snažni, budite hrabri i sretno. Hvala. Taras, neko ostane na vezi ako morate s nama, recimo. Taras, samo jedno pitanje. Dakle, dobijamo informacije iz ruskih medija, dobijamo iz zapadnjačkih medija, međutim, upada u oči, ne možemo naći nikakve informacije niti neku posebnu aktivnost ukrajinske televizije i ukrajinskih medija. Je to neka blokada u pitanju ili nesnalaženje ukrajinskih medija, ali vaše informacije, ukrajinske, originalne, ne dolaze do nas. U čemu je problem? To je čudno jer imamo različite medije koji rade 24 sata, 7 dana u sedmici i objašnjavaju šta se dešava. Ja vam mogu poslati linkove na različite web sajtove i možete to pratiti. Dobro. Hvala Taras, kao što smo mi u ratu govorili, pozdrav je, čuvajte se, nema drugog pozdrava. Taras Bik, poštovani gledalci, politički analitičar. Hvala. Javio se iz Kupatila, to je jedno sigurno mjesto u stanu. Dakle, početak rata tek ljudi i pronalaze, sada ne pričamo o našim iskustvima, šta je sigurno, a sve kada se sabere, ništa nije sigurno. Jasminko, bio si tamo, vratio se prije par dana. Kako je bilo do prije par dana? Pa bilo je relativno normalno. Strah se osjećao u zraku, jedina tema je bila ova. Ali je to bila tema u punim kafićima, u punim restoranima. Ljudi su živjeli, su teatar, opera, sve je radilo. Mislili. Da, sve je radilo, ljudi skupovali cvijeće. Bilo onako nadrealno. Biden govori napašće večeras, napašće danas. Vi izađete ispred, mama kupuje djevojci cvijeće, Ukrajinci šetaju, pokušavaju da žive. Ne možete non stop sjediti i čekati da vas pogodim. Je li to imitacija života, prkos ili zaista nisu vjerovali? Ja mislim da je, oni su već 8 godina u ratu. Nisu direktno, ovaj dio države, 3/4 države nije iskusio direktno rat, ali kad ste 8 godina u ratu, vi ste svjesni neke opasnosti. Tako da mislim da su prvo već naviknuti djelomično na opasnost, na strah. Nije im ovo prvi put da im se prijeti, nije ni prvi put da Rusija dovozi trupe do granice. Jeste najviše ovaj put. Tako da mislim djelimično da su malo oguglali na taj strah, a s druge strane dio njih nije vjerovao da će se ovo baš ovako desiti, a dio njih je odabrao da živi bez obzira na sve. Upravo je Neven Kazazović govorio, objašnjavam poštovani gledaoci, geostrateški, vojnički, šta znači napad na Odesu, uzimanje Odese, dakle počeo je ruski napad na Odesu, najnovija informacija, a Rusi su, potvrđuje se ovo što govore naši gosti, u predgrađima
Kijeva. Jedna stvar je tu bitna, shvatimo se. Kijev je ogroman grad. Dobro. Znači, kad se kaže u predgrađima Kijeva, to vam je kao da se Sarajevo brani u Hadžićima. Znači, nije to baš sad ušli su oni u Kijev, ušli su u predgrađa Kijeva, kao da se sad neko šeta po Baščarši. Znači, bitno je da to shvate gledaoci. I nekako mi je ovaj s prošlim gostom je sve zvučalo negativno, kao sve je gotovo, već samo što nije palo. Informacije koje ja dobijam su drugačije. Ja sam u kontaktu sa desetinama Ukrajinaca. Dobro. I novinara i stranih i domaćih i tako dalje. Informacije koje su konzistentne su oni o vrlo visokom moralu i motivaciji Ukrajinaca, velikom jedinstvu. Čak i njihov predsjednik, kojeg je prethodni gost kritikovao djelimično, koji nije imao ogromnu podršku, sada ima dominantnu podršku jer su ljudi zadovoljni kako je reagovao posljednjih sedmica u ovoj krizi. Ministar vanjskih poslova također. Država ujedinjena vjeruje u svoju armiju. Samo danas je u Kijevu podijeljeno 18.000 pušaka civilima koji žele da brane, koji se priključuju. Tako da mislim da je i prema informacijama s terena daleko je Kijev od nekakvog padanja i mislim da misliš, je uvod prave. To kažu tvoji prijatelji. To su informacije koje ja dobijam sa terena i britanski također ovaj obavještajne službe kažu da je većina ruske vojske na 50 km od Kijeva, dok su neke manje formacije prišle bliže kroz neka predgrađa. A šta je istina oko ovog aerodroma o kojem je sada Taras govorio, koji je bio juče kao pao u ruske ruke, vidjeli smo na helikoptere, pa su ga Ukrajinci vratili, pa sada šta je sada? Sad su informacije ponovo da je pao u ruske ruke. Jer je on vrlo bitan, dakle on bi trebao da bude baza bitan je, za... Bitan je, ali vidite, Kijev je peti najveći grad u Evropi. Ima oko 3 miliona stanovnika, znači gotovo kao cijela Bosna i Hercegovina. Najveći u Evropi. Ja mislim da je peti najveći grad u Evropi. Tako da, hoću da kažem, radi se o ogromnom gradu, tako da ne treba podcijeniti nikad Ukrajince i ne treba podcijeniti njihov moral. Mi znamo u Bosni i Hercegovini koliko to znači kad se odmjeri sa naoružanjem. Misliš da su ono... Pa nisam ja došao sad ovdje da navijam, da objašnjam, pa je to moja struka. Bio sam tamo, pa ne zanima nas šta si tamo. Ja govorim šta sam vidio. Znači, vidio sam odlučnost ljudi da brane svoju zemlju i da brane svoj izbor, pravo na izbor i da brane demokratske vrijednosti. I ovo što Staras govori, da Ukrajinci brane cijelu Evropu i vrijednosti Evrope je potpuno tačno. Samo što se njima desilo pao im grad da se nalaze u svojoj bakar zoni. Mi smo to svi ne govorili u ratu i branili smo evropske civilizacije. A branili smo i mi u regiju. I ta Evropa nije prstom mrdnula. Stala nam ikar pa štetu. Pa evo ne mrda ni sad prstom. Pribu, šta je, smeće neko. Evo ne mrda ni sad prstom kako bi trebala. Pa ne mrda. Repriza, ta repriza je... Ali mi smo branili i odbranili. Evo, sad Ukrajinci brane, treba im dopustiti priliku da odbrane. Taras je svjestan toga, dakle, koliko su Ukrajinci svjesni da je ipak do njih? Oni su jako svjesni toga, niko se tamo ne nada, niti se nadao prije godinu dana, niti prije 5 godina da će ih neko braniti. Oni su se spremali da se brane i 8 godina spremaju. Reformisali su armiju, naoružali su armiju i spremaju se da se brane. To pitam, zato znači nisu, kako bih rekao, naivni komi prije 30 godina, da će doći 6. flota, da će to i da će... Nije blizu. 2014. godine Ukrajinci su već platili veliku cijenu za slobodu. Samo na glavnom trgu u Kijevu poginulo ih je 100 i povrijeđeno preko 1000 okršajima sa vlastitom vojskom i policijom da svrgnu jedan proruski režim koji je bio aktuelan. Tada su odabrali svoj put i otad grade svoju državu, u svakom smislu. Tako i svoju vojsku koja gotovo tada je bila nepostojeća, tj. Nije gotovo bila uopšte ukrajinska. Ulažu mnogo u nju, dobijaju naravno mnogo donacija i treninga i tako dalje. Tako da, naravno, ovdje je sad situacija vrlo nesretna zato što Ukrajince napada druga najveća armija svijeta i napada je svim mogućim sredstvima. I naravno da se teško braniti, ja ne kažem, mislim, šta će se desiti, ja mogu da prognoziram, ali samo ne bih volio da idemo sa nekim pesimizmom. Pao je, dok se ljudi bore. Treba im dati priliku da se bore i treba im dati maksimalnu podršku, pa i koliko može Bosna i Hercegovina. Ja sad da uzmem, pošto nemamo dostupne, imamo to, mislim, što je govorio Taras, lako je naći to ukrajinski, ali u smislu angažmana nekog međunarodnog, internacionalnog, da ukrajinski mediji malo krenu prema zapadu, prema svijetu, u spavanicu. Pa znam, moram da upoređujem ono što govore, a govore, to je vrlo zanimljivo, Putin, kao svoj sam glasnogovornik, i govori Zelenski, ukrajinski predsjednik. Tako da mogu da bagam njih dvojicu. I onda samo Zelenski traži pregovore i uporan je u tome i govori da je on meta. Dok Putin kaže, između ostalog, to sam već citirao, kaže Rusija ne želi okupirati Ukrajinu. Želi samo da skine režim i denacifira. Ja ne mogu diskutovati... Nije li Ukrajinci tome? Mislim, ja mogu reći svoje ime prvo, pa onda u njihovo. Ja ne želim diskutujem o tome što Putin govori, jer on je govorio da neće napast, pa evo napao, znači sad ja treba da slušam i cvije treba da slušam. Pitan, da li Ukrajinci vjeruju? Pa naravno da ne vjeruju, niti slušaju, niti ih zanima što on govori. Niti je to bitno, niti je relevantno, jer govori jedno radi drugo, znači nebitno je, treba da govara za ratne zločine. Danas smo imali u Ukrajini ubijeno 3 djece, bombardovanje vrtića i tako dalje. Znači, radi se o zločinima koje snimaju sve svjetske kamere. Ja kad sam bio u Kijevu, to je bilo par dana prije što je počelo bombardovanje,
moj hotel je već bio pun. New York Times, Financial Times, Washington Post, svi su bili u hotelu. Znači, oči cijelog svijeta su tu i uživo imamo prenos na Twitteru kako neko bombarduje vrtiće i ranjava i ubija djecu. I sad ja treba da slušam šta meni taj neko objašnjava šta su njegovi ciljevi. Neću da slušam, pretpostavljam da neće ni Ukrajinci da slušaju. Malo sam emotivan, imam jako puno prijatelja u Kijevu i imam uposlenike tamo, imam prijatelje tamo. Ali previše lično odgovara što je u redu. Ali te pitam za Ukrajince. Znaš zbog čega? Pitam te zato što su do juče živjeli... Pa, malo je to i fake život. Znaš da će te napasti, ali malo je i inat. Malo je i otpor, malo je i prkos. I mi smo tako živjeli. Tako da pukne, sve se tu drugačije promijeni u glavu. Ja bih rekao da i ponos i prkos i mi smo tako živjeli i mislim da je to jedini način. Jer kakav bi to bio grad da sjedne u podrum i da čeka da ga neko gađa? Ne, grad ide u pozorište. Ono, grad koji ne ide u pozorište, već rove. Dobro, ja mislim, evo, mi vidimo već sada... A vidimo da im tek sada dijele oružje, zato te pitam. Znam, možda malo kasnije, to je već na račun države, treba fakturisati države, ali vidimo redove Ukrajinaca koji se prijavljuju, Ukrajinki koji se prijavljuju da ratuju, ne vidimo, vidimo redove ljudi. Danas sam pročitao komentar na društvenim mrežama od mog prijatelja iz Ukrajine, kaže, ako vam dođe poziv da donirate krv, otiđite odmah, jer ja sam otišao malo kasnije i već su bili puni rezervari moje krvne grupe. Znači, toliko je zajedništvo i takav je odaziv. Znači, imao ta reakcija. Da se učestvuje u otporu i branjenju zemlje. Ukrajinci znaju da nemaju izbora i da ih neće niko drugi braniti. To pitan, svoje vrijeme ispitujem. To stalno pitan. Da su sami, čuli smo od Tarasa, čuli smo od Ivane. Znaju da NATO neće intervenisati. Znaju da će poslati oružje to u redu. Znaju da za sankcije. Svi kažu da je to kasno, da je to prekasno, da je trebalo 2014. Ali su svjesni da sami moraju da se brane, jel' tako? Tamo u Kijevu, Sarajevski muzej ratnog djetinjstva ima šta? Imamo ofis u Kijevu, imamo desetak uposlenika, tamo svi su Ukrajinci. Imamo putujuću izložbu koja je bila prošle godine u Kijevu, pa je sada bila u Hersonu, gradu koji je blizu Krima. U februaru smo je zatvorili, u stvari prije dvije sedmice smo zatvorili izložbu. U Hersonu, što je 100 km od Krima, i to je grad koji su danas, nažalost, prodrle ruske snage. Imamo još neke istraživačke aktivnosti u 5 gradova u Ukrajini, ali vrlo jedan stabilan ofis i evo, upravo trenutno dok razgovaramo, mi asistiramo evakuaciju naših uposlenika, to jest one napuštaju Kijev, dio njih napušta Kijev trenutno. Koliko Ukrajinci poznaju Bosance, koliko znaju našu istoriju, pa i rat? Dobro pitanje. Nažalost, veze između dvije zemlje su vrlo tanke, gotovo nepostojeće. Nemamo ambasadu mi tamo, oni ovdje imaju jednu ambasadu koja je onako prilično male aktivnosti. Nema gotovo drugih veza. Meni, koliko je poznato, Muzej ratnog djetinjstva je možda jedina i organizacija, kompanija, bilo šta iz Bosne. Mi kad smo tamo htjeli da otvorimo račun u banci, oni su se čudili, nisu nikad otvarali račun za neku organizaciju iz Bosne ili tako nešto. Tako da nema puno veza, mi se malo trudimo da radimo na tome, ali ima jako puno sličnosti. I Ukrajinci i Bosanci nalaze se na rubu Evrope i mi oni dijelimo tu težnju da ćemo mi nekad postati dio te Evropske unije pa nam daju nekakve uslove, pa to traje zauvijek, pa taj NATO i tako dalje. I Bosanci i Ukrajinci nekako osjećaju da su dio Evrope, a nekako nikako da im to neko prizna. Onda također dijelimo jednu težnju za, mi smo obje zemlje u razvoju, prosječna plata je tu negdje, dijelimo težnju za tim boljim životom, da je to uhvatimo i mi korak za tim razvijenim svijetom. Tako da meni, ja se u Kijevu osjećam kao kući, jako volim taj grad i to je divan grad, meni je najdraži na svijetu i poslije Sarajeva. I jako mi liči na Sarajevo, kao neko veliko Sarajevo koje ima 10 puta više stanovnika. I ljudi su vrlo slični, njihove nade, njihovi strahovi i još po jednom, zato što smo i mi i oni imali nesreću da u tom periodu u kojem smo trebali graditi svoje zemlje, da imamo nekakve vladajuće elite koje nas pljačkaju, koje se bave korupcijom umjesto da grade zemlju. I Ukrajina bi danas bila mnogo drugačija da to nije bilo tako zadnjih 30 godina. Pojela je korupcija, pa je dobro do rata. To je mislim, mi Ukrajina smo uvijek u top 3 najkorumpiranije zemlje na svijetu. Tako da mi dijelimo, nažalost, i to. I isto tako kao što ovdje nama isti vladaju 20-30 godina i pljačkaju ovo društvo, uništavaju ga, svode ga na neke najniže grane i onda se vi nemate vremena da se bavite gradnjom obrazovanja, ulaganjem u obrazovanje, pa eto, ako hoćete, i gradnjom nekakve armije, gradnjom civilnog društva koji će podržavati ljudska prava i tako dalje. Ne bavite se vi tim, nego vi onda samo gledate da preživite jer se toliko opljačkani da se toliko siromašni kao društvo. Tako da sve to nešto mi dijelimo sa Ukrajinom. Ja zaista nadam da će veze između dvije zemlje biti nešto jače. A nešto o nama posebno, o ratu, o prošlosti, ne znaju? Nije to velika tema u Ukrajini. Znaju, naravno, obrazovani ljudi.
jel, znaju šta se desilo u Sarajevu. Ovih sam dana dobio jako puno poruka, na primjer, sjećam se jednog komentara na društvenim mrežama gdje jedna ukrajinska novinarka kaže, kao slušam danas pjesmu Miss Sarajevo i pomaže mi da se bolje osjećam. Tako da oni itekako dobro znaju šta se ovdje dešavalo i zato mi je izuzetno drago i na neki način sam ponosan na građanke i građane Sarajeva i na naš grad zbog solidarnosti koju su ovih dana pokazali prema građanima Kijeva i građankama cijele Ukrajine. Imali smo projekciju na Vijećnici, imali smo danas proteste, pa čak evo i ta naša tužna politika i vlast, pa i ona je našla neki način da iskaže podršku, tako da drago mi je da je Bosna i Hercegovina uspjela nekako ostati na ispravnoj strani. I boje su nam gotovo iste. Boje su gotovo iste, evo ja plavo, imam ovdje. Plavo-žuta. Da. Hvala ti, Jesmik. Hvala ti na ovoj konekciji sa Tarasom, što si došao i što si ispričao. I budi, neka si emotivan, vidiš, kada navijaš za pravdu, takav budeš. Nije mi sve jedno. Mislim, bio sam ovdje kad je bio rat u Sarajevu i prošao sam to i na neki vrlo ružan način u meni. Budi neke vrlo ružne emocije ovo što se dešava i što se nadvilo nad Ukrajinom, nad Kijevom. I dalje imam neku nadu da neće završiti na najgori mogući način. Ali evo, vidjet ćemo. Da, Bog da. Hvala. Jasmin Koridović, osnivač Muzeja ratnog djetinjstva. Nova informacija, poštovani gledalci. Visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost, Josep Borrell, je danas napomenuo da ne isključuje mogućnost destabilizacije prilika na Zapadnom Balkanu, te da je zbog tog straha i odlučio da rasporedi dodatnih 500 vojnika misije Altea u Bosni i Hercegovini. CD za par minutica.